konstantan, ponovo je došao do play-offa, obezbedio taj osnovni cilj i ono što je takođe veoma bitno za klub, promovisao mnogo mladih, talentovanih futbalera. Ivanović dobro se ovde snašao. Evo sada prilike za Rogana. Rogan diže loptu, šansa za Čukarički, ali brani Andrija Katić. Evo i prve zanimljive situacije na utakmici. Dobar napad Čukaričkog. Da kažem, preostale tri utakmice mislim i na to finale kupa, ali situacija se promenjala. Što je Partizan odigrao, samo 2-2, velika šansa i Čukarički vodi. Koriste gosti grešku rivala, Stefan Tomović pogađa. Posle dužeg vremena Stefan Tomović pogađa, postiže peti gol ove sezone u prevari Vujanovića. Ivezić. Traje tu neko vreme borba za loptu, na kraju udarac sa distance i evo prve prilike da interveniše iskusni Zoran Popović. Prvi še, nekako je Voždovac protivnik po meri za Čukarički, sudeći na osnovu rezultata iz nekih prethodnih duela. Samo dve pobede na poslednja 22 međusobna okršaja. Ivanović traži prostor, Ivanović diže loptu, pa Damosi je bio tamo, ali na kraju šutira visoki napadač iz Gambije preko gola. Lučić, odličan potez Lučića. Evo sada prostora za Tomovića. Priključuju se i ostali fudbaleri Čukaričkog. Tomović, Lučić, nudi se Tošić, njegovo ubacivanje. Dobar je bio napad Čukaričkog, svakako jedan od lepših od početka utakmice, ali i dalje bez pogodaka u duelu Novog Pazara i TSC-a. I tamo je takođe finiš prvog polovremena, a sada velika greška fudbalera Čukaričkog. I kakva je ovo odbrana Zorana Popovića, vrhunska intervencija. To je to. Gotovo je prvo polovreme u beogradskom derbiju između Voždovca i Čukaričkog. Gost Tošić. Ponovo Ivanović. Dobra lopta Ivanovića. Stojanović ima priliku i za udarac. Stojanović gađa. Stativa je pogođena i Čukarički vodi 2-0. Delovalo je da neće biti problema, lopta je... VAR provera, vidimo šta je sporno. Ništa od 10. gola za Ivanovića, offside pozicija. Bilo bi lepo da vidimo sada još jednom. Ne tako dobra vest za Čukarički, pošto je TSC postigao u roku od 4 minuta 2 gola, ali Voždovac dolazi do izjednačenja, ipak... Offside pozicija. Ipak centimetri kažu da će i ovaj gol biti poništen. Lazarević. Pantović, ispred njega je Stevanović. Pantović šutira, ali brani Popović. Termin. Prvobitno je trebalo da se finale kupa odigra, odnosno da počne u 18:30, pa je pomereno na 21 sat. Igraće se na stadionu Rajko Mitić, nakon što su se klubovi dogovorili. Sisoko je ovde dobio drugi žuti karton i automatski Čukarički ostaje sa igračem manje od 80. minuta. Neoprezan Sisoko, odmah je Minaković izvadio žuti karton i to znači... Vidimo gde stoje sada ponovo defanzivci Voždovca, koliko su visoko, ali i očekivano s obzirom na to da imaju igrača više. Evo sada prilike i kakav je ovo gol! Voždovac na spektakularan način u 90. minutu dolazi do izjednačenja. Strašan pogodak postiže Danilo Teodorović.
Au, kakav gol je postigao Danilo Teodorović i u kakvom trenutku je to učinio. Mija Ilović, kakav pas, evo nove šanse za Voždovac koji će da li povesti ili ne, neverovatno. Šta se sada ovde desilo? Svi su već verovatno videli loptu u golu, kompletna klupa Voždovca je skočila, neverovatno. I Nenad Minaković ovog trenutka svira kraj. Voždovac Čukarički 1-1. Imao je Čukarički priliku da upiše pobedu, vodio do 90. minuta, ali onda je prelep gol.